Ono što je posebno interesantno i što je bila tema na upravnom odboru jeste šta je to privreda ovog regiona i privreda Srbije uradila za prvih 9 mjeseci. I zaista, zaista objektivni moramo biti da su rezultati dobri. I ono što je zajednička konstatacija na upravnom odboru jeste da nastavimo da tako se završi i godina. Šta to znači? Znači da je rast proizvodnje industrijske u Srbiji za prvih 9 mjeseci bio 5,2%, a rast prerađivačke industrije bio 3,2%. Kad se pogleda region, onda je rast u regionu, koji je standardno uvijek bio bolji od drugih, bio za 3% veći industrijski, a za 6,5% bio veći u dijelu prerađivačke industrije. Znači, vidi se da onaj pritisak koji smo imali ili koji se još uvijek osjeća, znate, kad su u pitanju sankcije Rusije, su privrednici tražili rješenja, jer otežava se promet u mnogim oblastima, a posebno promet pravi transport, jeste da se normalno traže nova rješenja, a za povećanu proizvodnju. Šta to znači? Znači da ono što je zaista dobro, u Srbiji za prvih 9 mjeseci bilo je 11 milijardi dolara izvoza, a bilo je 14 milijardi dolara uvoza. Onaj suficit, deficit koji je bio veliki, tamo se sad smanjio na 27,9%. To je jedan dobar znak, ali je bitno da napravimo jednu paralelu kako to izgleda kad je u pitanju region. Znači, u Srbiji je izvoz rastao za 10,3%, a uvoz za 5,8%. Međutim, kad pogledamo region, za prvih 9 mjeseci region je imao izvoza 800 miliona dolara. Šta to znači? To znači da je to 7,2% ukupnog izvoza srpskog. To je velika stopa i vrlo bitna i interesantna kako pokazuje taj rast i dalje i dalje. I onaj pozitivni pad, mi kažemo pozitivni pad uvoza, što znači da se mijenja struktura uvoza. Sve je manje roba široke potrošnje, ide otpad na mašine, sirovina, repromaterijal i taj uvoz na našem regionu bio 611 miliona dolara za prvih 9 mjeseci, što znači rast za 9,4%. Zašto iznosimo ove statističke podatke i zašto su bitni ovi podaci? Naš region je radio sa 107 zemalja u svijetu. Ali promet koji je ostvaren 82% sa zemljama Evropske unije. Znači, vi nas redovno pratite i znate da je zadnjih 5-6 godina to stalno bilo između 76 do 78, sada je promet sa Evropskom unijom 82%. Znači, vidite kako se to pomjera, kako se ti tokovi roba, usluga i kapitala pomjeraju. Šta je i kako se to odvijalo? Od tih 107 zemalja, samo ću vam navesti prvih 5, kad je u pitanju izvoz. Znači, to je Njemačka, Mađarska, Italija, Austrija i Bosna i Hercegovina. Znači, jedna zemlja koja nije iz Evropske unije. A ovamo, kad je u pitanju uvoz, opet se pojavio Njemačka i najjači smo partner sa Njemačkom, Mađarska i na trećem mjestu se pojavila Kina, koju nemamo baš na ovoj poziciji izvoznoj bitno i jako. Onda je četvrta Italija i peta je Austrija. Ali šta je interesantno? Interesantno je da u ovom prometu, u suficitu smo sa svim ovim zemljama Evropske unije. Znači, izvoz regiona za Njemačku je bio 366 miliona, ali zato uvoz bio 342. I tu imamo suficit, što malo ko ima. Zadržali smo trend koji je počeo na svu sreću ove godine. Znači, sve opštine, svih 5 opština i grad Subotica imaju suficit. Znači, naš region ima suficita 30% kad je u pitanju promet sa inostranstvom. E, mislite kad bi mogli da izvučemo sada da i Srbija ima 30%, a ne 30% minus. Šta je još ono bitno što treba da znate? Znači, krunski sabrano u investicijama od 2002. pa do 2015. na našem regionu ima 57 investicija stranih,
po različitim oblicima. Od toga je 11 iz Njemačke, 10 iz Italije, 8 iz Slovenije, 7 iz Austrije, 4 iz Hrvatske i tako dalje i tako dalje. Znači, ovaj treba izdržati, jer imamo jedan ozbiljan problem, a to je odliv radne snage. Sada to više nije i ono sa tržišta, nego iz redovnih, kvalitetnih firmi odlaze ljudi, jer dobiju veću zaradu tamo i u Senti već imamo problem, a da vam kažem da je Slobodna zona angažovala autobus za Sombor, da otud imamo radnu snagu. Kako ćemo se s tim problemom nositi? Vidjet ćemo, znači to pokazati šta može da učini ova priča oko dualnog obrazovanja i prekvalifikacija i dokvalifikacija, ali te su muke lakše od onih drugih. To je ono što je krucijalno i što je bitno iz ovog dijela ovih tačaka. Drugo, ono što je bitno da znate da u transformaciji komorskog sistema mi smo pristupili Komori Srbije. Komora Srbije treba iduće nedelje da osnuje ponovo regionalnu komoru, ali umeđu vremenu smo napravili jedan dogovor da i ovaj drugi dio prostora, pošto znate da je ovdje jedna polovina idealnog dijela naša, a druga polovina idealnog dijela Komore Vojvodine, danas smo doneli odluku na Komisiji za financije na upravni odbor da otkupimo i taj drugi dio, da budemo jedan kroz jedan, taj dio kao privatnu imovinu unosimo u Komoru Srbije, koja će se i dalje knjižiti kao privatna imovina, a ne može Komora Srbije to da otuđi bez saglasnosti parlamenta, koji će u budućem sazivu da zamijeni skupštinu. I treće, ono što je bitno i krucijalno da znate, juče je Komisija za nagrade Komore Srbije, završila i Komore Subotice. Danas je upravni odbor donio odluku da će ove godine biti laureati nagrade AD Senta Promet, trgovinsko preduzeće Senta. Molim vas, dokazalo se da može i domaća trgovina da funkcioniše. Uvažavajući sve druge, sa 50 malih objekata ostvariti 2,5 milijarde i ostvariti profit od 50 miliona, to je za pohvalu i oni su prvi laureati. Da napomenem da je u prvu rundu bilo 60, pa smo sveli na 30, pa na 12, pa na 7 i ovo je jedan promil. Znači, mi imamo 4600 firmi, a samo se daje 5 nagrada. Druga nagrađena je SMB Gradnja Subotica. Njene reference su zaista jake i imali su prometa oko 3,5 milijarde. Evo, između ostalog, znate, su gradili Svarovski, gradili su i onaj objekat gore, fudbalski, u Staroj Pazovi. Izuzetno dobra, korektna firma i nema nikakvih problema. Bane, fabrika ova koja pravi kuhinje. Isto, ovo je četvrta godina kako su nominovani, sad su imali sreću da prođu. Jedna firma koja je izrasla u ozbiljnu firmu i dobila je ove godine nagradu. Od javnih preduzeća na našem regionu najjača je Subotička čistoća. Znate sami, pratili ste koliko je to bilo problema prije 3-4 godine, od 100 miliona gubitka da se konsoliduje firma, da su prije 2 godine imali profita 20 miliona, da su prošle godine imali profita 50 miliona, ove godine sa 10 mjeseci imaju profita 92 miliona. Može javno preduzeće da radi samo ako radi menadžment. I peta firma, to je deo Telek Paprika Martonoš, koja je takođe iznikla iz jedne male porodične firme ili gazdinstva u jednu ozbiljnu firmu, jednog ozbiljnog izvoznika i ovo, evo, ja koristim priliku, pošto oni ovo ne znaju, preko vaših sredstava da im čestitam. Nagrade će biti dodijeljene na svečanu i radnu skupštinu koja će biti u decembru. Kod Komore Srbije imali smo tu sreću da su prihvatili naše dva predloga. Znači, nagrađen je Siemens kao firma i gospodin Vojnić Purčar Tomislav kao pojedinac, koji je vlasnik Lion grupe i možda još nekih 5-6 preduzeća.
normalno to će biti diploma i plaketa, biti među 5000 jedan, a da ti nagradu da konkurencije, da ti nagradu daju privrednici, nije to slučajno ovo jedna od najjačih ili najdražih nagrada. Ovim drugim detaljima bi ne bi pričao, u svakom slučaju normalno bilo je vrlo interesantno, a to ste informisali mnogo oko službenih putovanja, naših aktivnosti u Kazahstanu i naših firmi u Kazahstanu i u Beču. Ako bilo koju vrstu pitanja po ovome imate ili neku dodatnu, izvolite, ja vam stojim na raspolaganju. Vezano za prvi deo, pitala bi koje su delatnosti koje su bile najuspešnije u periodu 9 meseci i kako je u međutim firmama pozicionirano građevinarstvo. Da li se izdiglo malo? Građevinarstvo se popravlja, ali elektrokompleks, autoindustrija je vodeća uz prehrambenu i poljoprivrednu industriju. Najlepše, hvala.